Da raste broj hospitalizacija u novosadskoj COVID bolnici potvrđuje i upravnik te bolnice koja je dosegla popunjenost više od trećine kapaciteta. Pacijenti su najčešće starosti od 40 do 60 godina i imaju umerenu do tešku kliničku sliku. Danas već leži 230 pacijenata, od čega je 20 na mehaničkoj plućnoj ventilaciji. Ovde ima pacijenata u većini slučajeva koji su nevakcinisani, međutim ima i onih koji su dobili prvu dozu, nisu u potpunosti vakcinisani. Spominjući odobrenu vakcinu za decu od 12 godina iz dečije bolnice, savjetuju vakcinaciju nasuprot izlaganju dece toj infekciji. Zbog COVID-a u dečijoj bolnici trenutno je hospitalizovano 8 pacijenata, dok ih je 4 na jedinici intenzivne nege. Verovatno je da je virus našao svoj put i počeo je da udara na neke slabe tačke, to su sada mladi ljudi, a to su i deca. Sve više dece ima sa simptomima, više oni nisu asimptomatski, samo slučajevi koji bi prenosili ili ne bi prenosili, to su sad već dileme, bolest na starije, već se i oni razbolevaju i iziskuju lečenje. Skok broja novo obolelih od koronavirusa verovatno je jedan od razloga zašto danas u promenadi, koje je jedan od punktova za vakcinaciju u Novom Sadu, zatičemo ovakvu sliku. Red koji se proteže hodnikom nije nešto što se viđalo proteklih dana. U većini slučajeva u pitanju je vakcinacija trećom dozom za koju se uglavnom odlučuju stariji sugrađani. Koja dozu po redu primate? Treću. Treća doza. Dve sam dobila kineske i sad ću isto uzeti kinesku. Prva. A zašto se sad vakcinuješ? Pa zbog posla. Radim preko pa moram da primim. Ipak situacija u školama nije alarmantna, tvrdi resorni ministar Branko Ružić. On je primio treću dozu vakcine na institutu Torlak i pozvao nevakcinisane da se imunizuju, ističući da je to sada već pitanje lične odgovornosti i solidarnosti. Obrazovni sistem pokazuje i dalje najviši stepen rezistentnosti, zato i jesmo opredeljeni da ni na koji način ne razmišljamo uopšte o prekidanju obrazovno-vaspitnog rada na ovaj regularan način. Smatram da su i brojevi veoma niski, dakle što se tiče dece to je ispod 1%, što se tiče zaposlenih u prosveti, dakle nastavnog i van nastavnog osoblja, to je nekih 1,3 ili 4%. Ružić je rekao da će semafor model u školama biti inoviran u skladu sa situacijom na terenu i da će o daljim koracima razgovarati sa predstavnicima Instituta Batut.